إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده وحبيبه ورسوله، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على دين كله وكفى بالله شهيدا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Sva zahvala pripada Allahu Dželešanuhu, gospodaru svih svjetova. Samo njega obožavamo, od njega pomoć, uputu i svako dobro tražimo. Njemu smo zahvalni na blagodatima koje nam svakog dana daje, a posebno na blagodatima upute dinu islama. Salavat i selam na najboljeg, najčasnijeg i najpotpunijeg Allahovog roba, Muhammeda sallallahu alaihi ve sellem. Svjedočimo da je dostavio poslanicu od Allaha Đelešanu onako kako mu je naređen. Draga braćo, cijenjeni vjernici, danas u današnjoj hutbi želimo da govorimo o stvari koju često zaboravljamo ili se pravimo da je zaboravljamo. To je stvar koja neće mimo ići ni jednog čovjeka, jeste smrt. Kaže jedan arapski pjesnik, kaže: na dan kada te majka rodila, svi su plakali, ti si plakao, a svi su bili srećni oko tebe. Radi za dan kada će svi plakati, a ti biti srećan. Srećan pred svojim gospodarom. Kaže Allah Dželešanuhu: te bareke allazi bi jedihil mulk, wa huwa ala kulli shay'in qadir, allazi khalaqa al-mauta wal-hayata liyabluwakum ayyukum ahsan amal. Neka je slavljen gospodar u čijoj je ruci vlast, u koji sve može, koji je dao život i smrt da bi iskušao od vas ko će bolje, ko će ispravnije da radi. Zatim kaže uzvišeni: kullu men alejha fan, i sve što je na zemlji je prolazno. Jedan od poslednjih ajeta koji su objavljeni Allahom poslaniku sallallahu alaihi ve sellem jeste ajet iz sure Bekara u kome kaže uzvišeni: وَتَّقُوا يَوْمًا تُرْجَعُونَ فِيهِ إِلَى اللَّهِ ثُمَّ تُوَفَّى كُلُّ نَفْسٍ مَا كَسَبَتْ وَهُمْ لَا يُظْلَمُونَ. I bojte se dana kada ćete se vratiti svome istinskom gospodaru i kada će se svakome dati ono što je zaslužio i nikome se nepravda učiniti neće. Onaj ko je bio bolji od nas, naš poslanik sallallahu alejhi ve sellem je govorio, hadis koga bilježi Buharija: ekthiru zikra hadim lezat, yani meut, često se prisjećajte smrti. Smrt je prirodna pojava, kao što je normalno da se čovjek rodi, normalno je da će čovjek preseliti sa ovoga dunjaluka. I zato je pametan onaj koji se dobrim djelima sprema za susret sa svojim gospodarom. Koliko je mladih ljudi, jakih, zdravih, preselilo, ispratili smo iz ovog dunjaluka. A koliko je starih i bolesnih
ostalo da živi još dugo. Ali, bitno je čovjek da se sprema za taj moment. Kaže uzvišeni, kullu nefsin dha'iqatul maut. Svako živo biće će smrt okusiti. Znači, nema niko da je ostao da živi vječno. Wa innama tuwaffawna ujurakum yawm al-qiyamah. I potpunu nagradu i potpunu plaću ćete dobiti na sudnjem danu. Da men zuhzi ani na wa udkhila al-jannata faqad faz. A onaj ko bude udaljen od džehenemske vatre, on će postići ono što želi. Wa mal hayatu dunya illa mata'ul ghurur. A dunjaluk je samo varljivo zaslađivanje, naslađivanje. Zato čovjek je pametan onaj koji dunjaluk iskoristi u dobro. Da čovjek ne shvati da musliman samo treba da misli na smrt. Ne. To je jedna stanica za koju čovjek treba da se priprema. A normalno treba od dunjaluka da uzme onoliko koliko mu je potrebno. Jedne prilike je Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem Ibnu Omera uhvatio za ramu i rekao mu kum fi dunja kenneke varibun au abiru sabiju. I budi na dunjaluku kao da si putnik ili stranac. Vidimo, mi smo, mnogi od nas, često činili hidžru s jednog na drugo mjesto. Evo već vrijeme prolazi, godine idu. To je pouka da vidimo kako to brzo prolazi. Da koliko god da živiš, da moraš ovaj dunjaluk napustiti. Pa kaže Ibn Omer bi govorio: "Iza asbahte fala tantaziru masa wa iza amsayte fala tantaziru sabah." Kaže, kada uraniš, ne očekuj da će dočekati večer. A kada dođe večer, ne očekuj da ćeš dočekati jutro. To jest, normalno, pripremaj se, radi ono što je dobro. Zatim kaže uzvišeni, lijezijel ledine esa ubi mami, da nagradi one koji čine loša djela. I njih će nagraditi Allah dželešanu. Onaj ko je činio zlo i nepravdu na ovom dunjaluku, koji je ubio stotine hiljade ljudi, neće biti adekvatno kažnjen na ovom dunjaluku. Dok na sudnjem je danu za svaki udar, za svaki bol, za svaku tugu, on će biti kažnjen. I zato jedno od Allahovih imena jeste Adi, da je on pravedan. I da on nikome nepravdu ne čini. وَلِيَجْزِيَلِذِينَ أَحْسَنُوا بِالْحُسْنَ. I da nagradi one koji čine dobra djela. Nije lako ustegnuti se od harama, osim onome kome Allah dželešanu olakša. Onaj koji je pravedan, onaj koji je dobar prema komšiji, pošten na poslu, koji se trudi da pet puta Allahu dželešanu spusti svoje čelo, njemu će također biti velika nagrada za ono što je on radio. Zatim kaže uzvišeni: Kul rabbi a'udhu bika min hamazati shayatin wa a'udhu bika rabbi an yahdun hatta idha jaa ahaduhum al-maut. Kada nekome smrtni čas dođe, qala rabbi irji'un la'alli a'malu salihan fi ma tarakt. Gospodaru, vratim da radim još dobrih djela. Neće poželjeti u tom momentu neke dunjalučke strasti i slasti, nego će poželjeti da čini dobri djel, da klanja, da bude pokoran Allahu dželešanu. Ali dolazi odgovor: kella innaha kelimetu huwa qailuha wa min wara'ihim barzakhun ila yawm yub'ath. Nikako i završeno, to su riječi koje će on uzalud govoriti. Između njih će biti pregrada do sudnjega dana. I zato žalosno je da čovjek koji ima priliku da uradi mnogo dobra, da to ostavlja za sutra, da to ostavlja kada
ostari 40 i 50 godina, a pitanje da li ćete godine doživjeti, da ćete godine dočekati, jer život brzo prolazi. Jer ono što je prošlo, to se ne može vratiti. Zatim kaže uzvišeni, ja lejteni kaddemtu li hajati. Kamo sreće da sam se za život pripremio. A koji je to život? Pravi život je onaj na budućem svijetu. To je pravi život. To je pravi život. Da budeš od onih za koje će reći, ja ejetuha nefsun mutmeinne, irđi ila rabbiki radijete mardije, faduholi bi ibadi, vaduholi džene. O ti smirena duša, vrati se svome gospodaru zadovoljna i on tobom zadovoljan. I uđi u moje džene, te u moje bogatstvo i uđi među moje robove. Zato je smrt prirodna pojava. I za to pametan je onaj koji se za to pripremi. أقول هذا قول استغفر لي ولكم ولسائر المسلمين استغفر إنه غفور رحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة على رسول الأمين. قال عز وجل مخبرا وآمرا إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. Draga braćo, vjernik uzima pouku iz ovoga života. I od svakog postupka uzima pouku. A posebno, kao što kažu u svojom hadisu, dovoljno je pouke smrti. Svjedoci smo ovih dana da je jak požar zahvatio Alžir, gdje je poginulo preko 50 ljudi i 11 djece. Velika materijalna šteta. Mnogi su imali razne planove u životu, ali došao jedan moment i sve je otišlo. Zato činimo dovo Allahu Dželešanuhu da otkloni poteškoću, da ugasi požar. Molimo njega uzvišenog da pomogne sve muslimane cijeloga svijeta. Molimo njega uzvišenog da nas učvrsti u vjeri, da budemo pravi, pokorni Allahovi robovi, da budemo oni kojim će on biti zadovoljan, da budemo od onih koji će ući u dženet bez polaganja računa. Molimo ga uzvišenog da naša omladina budu bolji od nas, da budu bolji i čvrsti vjernici. Molimo ga uzvišenog da oprosti našim roditeljima, a on je to kadar učiniti. Inna Allahe yu'muru bil adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun wa ladhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasnauna.